Kao rezultat 5 minulih nastupa izvezeno je namještaja u vrijednosti oko 15 miliona eura. Njemačka je i dalje vodeće izvozno tržište za BiH namještaj s trendom rasta izvoza koji je u 2015. godini postigao rekord od 76,7 miliona eura. Ono što je evidentno, dakle, da je kroz ovaj projekat ostvaren napredak promocije i prodaje naših proizvoda u Njemačkoj i drugim zemljama. Također jedan dobar pokazatelj da je drvna industrija grana koja ima perspektive u Bosni i Hercegovini, jer izvoz namještaja bilježi suficit od 350%. Dakle, 350% više izvozimo namještaja nego što uvozimo. Kontinuirana prisutnost Bosne i Hercegovine na sajmu u Kelnu, rast broja izlagača i kvalitet njihovih proizvoda ima veoma pozitivan odjek u krugovima ove branše u EU. Na posljednjem sajmu u Kelnu naše kompanije ostvarile su preko 270 kontakata s partnerima iz 45 zemalja, od kojih je 33% već uputilo konkretne zahtjeve za dostavljanje ponuda. Na sajmu smo došli do mnogih kontakata. Imamo namjeru da koristimo beneficije koje imamo preko naše vanjsko-trgovinske komore, koja nas svakako prati. Zaista je jedan svijetao primjer institucija Bosne i Hercegovine koje rade u korist proizvođača i u korist bosansko-hercegovačkih kompanija. Zahvaljujući izuzetnim rezultatima za BiH proizvođače namještaja, Vanjsko-trgovinska komora BiH je već poslala aplikaciju za nastup na sajmu 2017. koji će se održati od 16. do 22. januara.